kod ekipe zelenih imamo 7 trouglova na prvom spratu, dok ekipa žutih ravnopravno popravlja i drugi i prvi sprat. Ali kod ekipe zelenih se sve srušilo, mi imamo još 45 sekundi. Ekipa žutih nije još završila prvi sprat. Oni na prvom spratu imaju 7 trouglova, fali im još jedan trouglo, imamo još 23 sekunde. Ekipa zelenih je krenula iz početka, ona već ima sad tu 4 trougla. Ostalo je još 15 sekundi, ekipa žutih je uradila jednu polovičnu kulu i stala 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, kraj! I da vidimo, odmah možemo da primijetimo da je kula od kartonskih karata kod ekipe iz osnovne škole Branko Ćopić iz Predora znatno bolja, pa ćemo njima dati 5 poena u igri velikog odmora. Ekipa žutih prva pritisnula taste. Sada ćemo da vidimo da li je njihov tangram tačno složen. I ovo je tačno složen tangram. Ekipa žutih osvaja 5 poena u igri tangram majstora. Trenutni rezultat je 10:0 za osnovnu školu Branko Ćopić iz Prijedora. Pitanje broj 4. Koje boje su bile kapice prasića? Pod 1 crvena i plava, pod 2 žuta i bijela, pod 3 nisu imali kapica. Prvi žuti pod 2, drugi zeleni pod 2. Tačan odgovor je žuta i bijela. I pitanje broj 5. Koji lik iz bajke je stajao u redu iza magarca? Pod 1 crvenkapa, pod 2 zvončica, pod 3 Peter Pan. Prvi zeleni pod 2, drugi žuti pod 2. Tačan odgovor je pod 2 zvončica. I rezultat u igri mozgalice je 8:6 za osnovnu školu Branko Ćopić iz Prijedora. A trenutni rezultat je 18:6 za osnovnu školu Branko Ćopić iz Prijedora. Broj 130% napisan u decimalnom obliku je pod 1 130, pod 2 1,3, pod 3 13. Prvi zeleni pod 2. Drugi žuti pod 3. Tačan odgovor je pod 2 1,3. 130 jednako je 130 kroz 100, pa je to jednako 1,3. A mi idemo na posljednje pitanje u igri Mućni glavom. Ono glasi: koji mjesec će 2012. godine počinjati i završavati istim danom u nedjelji? Pod 1 decembar, pod 2 jun, pod 3 februar. Prvi zeleni pod 1, drugi žuti pod 1. Tačan odgovor je pod 3 februar. 2012. godina je prestupna i februar ima 29 dana, a dan koji je 1. februara je isti 8., 15., 22. i 29. februara. Rezultat u igri Mućni glavom je 9:7 za žute, pa je trenutni rezultat 27:13 za osnovnu školu Branko Ćopić iz Prijedora. Kakva je pjesnička forma sonet? Pod 1 otvorena, pod 2 obgrljena, pod 3 zatvorena. Prvi žuti pod 1. Drugi zeleni pod 2, a tačan odgovor je pod 3 zatvorena.
Sonet je najistaknutiji predstavnik zatvorene pjesničke forme koja podrazumijeva dva katrena i dve tercine, odnosno dvije strofe sa po četiri stiha i dvije strofe sa po tri stiha. I posljednje pitanje u današnjoj emisiji, pitanje broj 7. Katolička katedrala u Sarajevu sagrađena je pod 1. 1788. pod 2. 1819. pod 3. 1889. Prvi žuti pod 2, drugi zeleni pod 2. A tačan odgovor je pod 3. 1889. Katolička katedrala u Sarajevu sagrađena je u 19. vijeku 1889. godine u novom gotičkom arhitektonskom stilu sa romanskim elementima po planu Josipa Vancaša. A rezultat u igri Znam ja je 11:6 za ekipu žutih. Pa je konačni rezultat koji donosi pobjednika u ovoj današnjoj emisiji 38:19 za ekipu osnovne škole Branko Ćopić iz Prijedora.